Kojih 5 sportskih događaja su imali najskuplje pojedinačne karte? Rekao bi da je NBA neko finale. Jeste. NBA finale 2023. 65.000 eura je bilo courtside, znači pored terena, Denver protiv Miamija. Dakle, Jokićeva utakmica, neko je platio 65.000 pored terena. I to je na mestu broj 5. Znači ima još skupljih. Dobro, Super Bowl sigurno. Bravo. Super Bowl broj 54, VIP ulaznice, 80.000 eura je neko platio. To je mesto broj 4. Dobro, sad Liga šampiona. Liga šampiona nije na listi, ali ima fudbal. Svetsko prvenstvo neko? Tako je, svetsko prvenstvo 2022. 178.000 eura finale je neko platio da gleda. Imaš još drugo i treće mesto, nisu ni fudbal ni košarka. Ne znam da li je tenis. Nije ni tenis. Onda je golf. Nije ni golf. Doduše Formula 1 ima jako... Bravo, Formula 1. 2023. u Las Vegasu 93.000 eura je plaćeno. Na trećem mestu. Ti sediš na jednom mestu, ti redko gdje možda vidiš celu traku. Znači, Tako ti je, gledaš tako ono... je. Imaš video bimove, ali mislim, za 93.000 eura treba da se voziš s nekim. Tako je. Ali dobro. Drugo mesto ti je ostalo, jedan sport onako viteški, odnosno... Rekao bi da je boks u pitanju. Možeš da pogodiš ko je se borio, jedan od ovih koji se borio, ajde. Nije valjda Mayweather i Manny Pacquiao. Ne Pacquiao, nego je ovaj drugi jedan borac. Mayweather i Conor. Mayweather i Conor McGregor, karta je plaćena 133.000 eura, drugo mesto. Kakvo bacanje para.